Mi nastavljamo priču o Centru savremene umjetnosti. Naime, u medijima se danima piše o sukobu na relaciji Centar savremene umjetnosti i Ministarstvo kulture. Zašto je došlo do toga i šta je sporno kada je projekat transformacije Centra savremene umjetnosti u muzej u pitanju i šta bi zapravo ta transformacija značila za umjetnike? O tome ćemo u nastavku. Sa nama su Jelena Božović, ona je poslovna direktorka Centra savremene umjetnosti. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I Dobrila Vlahović, VD generalne direktorke Direktorata za kulturnu baštinu, Ministarstvu kulture i članica radne grupe koja je radila na elaboratu opravdanosti. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa evo, gospođo Vlahović, od vas da krenemo. Elaborat je završen, ili tako? Tako je. Sad kažite nam šta on predviđa i čime se opravdava potreba da Centar savremene umjetnosti se transformiše u muzej. Naglasit ću da je kultura prioritet svih savremenih državnih politika. Da je tako, pokazuju rezultati Ministarstva kulture i medija u prethodnom periodu i aktivnosti koje su se realizovali i koje se realizuju u periodu koji slijedi. Potvrdit ću i međunarodnu podršku kada su u pitanju aktivnosti Ministarstva kulture i medija. Podsjetit ću da je ministarka kulture sa svojom delegacijom trenutno u Vatikanu, gdje je uspostavljena i nastavljena saradnja na realizaciji brojnih projekata čiji je cilj unapređenje stanja u oblasti kulture i međunarodna saradnja, odnosno povećanje nivoa te međunarodne saradnje. Dakle, od strane Svete Stolice kazano je da je tim koji je delegiran u Vatikanu vrlo kompetentan i vrlo, kako da kažem, pouzdan sa velikim potencijalom i da će buduća saradnja dati veoma značajan doprinos u jačanju saradnje između Vatikana i između Ministarstva kulture i medija. Dakle, to potvrđuje da Ministarstvo kulture u svojim aktivnostima vrlo ima podršku međunarodnih subjekata. Kada je u pitanju transformacija Centra savremene umjetnosti u Muzej savremene umjetnosti, podsjetit ću na sljedeće. Dakle, Centar savremene umjetnosti je javna ustanova koju je osnovala vlada Crne Gore i koja posluje u skladu sa zakonom o kulturi i u skladu sa odlukom o obavljanju djelatnosti te ustanove. Također ću podsjetiti da transformacija je jedan prirodni tok koji se usklađuje sa savremenim standardima, evo u ovom slučaju kada je u pitanju muzejska djelatnost, i da je Centar savremene umjetnosti transformisan iz nekadašnje galerije savremene umjetnosti, iz galerije nesvrstanih, u centar, javnu ustanovu, Centar savremene umjetnosti. Dakle, ovaj projekat je vrlo važan iz razloga što savremena umjetnost u Crnoj Gori je vrlo, kako da kažem, nije institucionalizowana, odnosno nije, nema, kako da kažem, nema ono što zaslužuje. U smislu, nije po standardima savremene evropske prakse i nije u skladu sa muzeološkim standardima. Ministarstvo kulture i medija je ocijenilo da je potreba ostvarivanja javnog interesa u oblasti muzejske djelatnosti, formiranje, odnosno transformacija javne ustanove Centar savremene umjetnosti u javnu ustanovu Muzej savremene umjetnosti. I da li se to odnosi na prostor onaj s kojim sada raspolaže Centar savremene umjetnosti, ili se pravi neki potpuno novi objekat, ili će taj muzej biti smješten u nekom trećem objektu? Kako ste to zamislili? Dakle, jer se pominjalo neka parcela preko puta hitne pomoći. Tako je. Ta ideja o formiranju objekta i o parceli nije nova, nego je ta ideja sa kojom je upoznat Centar savremene umjetnosti, u kojoj je vrlo učestvovao je unazad više godina. Tako da je Centar savremene umjetnosti vrlo upoznat sa
idejom, odnosno formiranjem Muzeja savremene umjetnosti i jeste li ostali pri toj ideji? U odabiru te lokacije. Čućemo to, evo gospođe, međutim, tu, nego samo vas pitam, da li ste vi prihvatili tu ideju? Hoće li to biti to ili... Ministarstvo kulture je prepoznalo osnivanje Muzeja savremene umjetnosti, odnosno transformaciju sadašnje javne ustanove Muzej savremene umjetnosti iz razloga što je to potreba osavremenjavanja savremene umjetnosti. To nam je sve jasno. Samo nam kažete za objekat ovaj. Hoće li to biti ovo sada što koristi? Hoće li se na to odnositi? Dakle, evo, hoću samo proceduru da objasnim. A nemamo vremena sad za procedure, molim vas da budete konkretno. Vlada je usvojila informaciju o opravdanosti, opravdanosti transformacije, gdje je ukazano na opravdanost transformacije Centra savremene umjetnosti. Nakon toga, u skladu sa Zakonom o kulturi i u skladu sa Zakonom o muzejskoj djelatnosti, Ministarstvo kulture i medija je obrazovalo, odnosno organizovalo brojne radionice gdje je vrlo na transparentan način upoznalo širu stručnu javnost. Gospođa Vlahović, ja vas to nisam pitala, nego mi samo kažete da li će taj Muzej savremene umjetnosti koristiti prostor koji sada koristi Centar savremene umjetnosti ili se samo na taj prostor i na te kapacitete odnose, dakle, ili će se graditi nešto sasvim novo? Ministarstvo kulture i medija sve aktivnosti zasniva na zakonskoj regulativi i na primjeni evropskih standarda. Dakle, uradilo je, odnosno u završnoj fazi, elaborat o transformaciji u kojem su učestvovali najeminentniji stručnjaci iz regiona, profesor doktor Bulatović, koji je radio... Sve je to meni jasno, ali vi dalje ne odgovarate na pitanje, trošimo vrijeme, pa recite mi direktno, odgovorite mi na to pitanje. Ja hoću samo da vam kažem zakonsku regulativu. Dakle, elaborat... Dobro, molim vas da se zaustavite tu, da ne trošimo vrijeme, jer ne odgovarate mi konkretno na pitanje, a mi stvarno nemamo vremena da slušamo elaborat. Ovako, Zakon o muzejskoj djelatnosti je propisao uslove koji su neophodni za organizovanje takve jedinice. Dakle, ima li Centar savremene umjetnosti sada kapacitet? Dakle, da preraste ima osnovne, u muzej. Osnovne to. Zakonske uslove, znači ima kadrovske kapacitete, ima i prostorne kapacitete. To su minimalni osnovni uslovi. Dobro. U narednom periodu slijedi, naravno, Ministarstvo kulture i medija je vrlo uspostavilo komunikaciju sa Ministarstvom ekologije i prostornog planiranja, sa glavnim gradom, da se obezbijedi prostor, ovo što dobro kažete, za izgradnju novog objekta Muzeja savremene umjetnosti koji će biti u narednom periodu. A to će sve da riješi elaborat o transformaciji. To sam vas pitala. Tako, elaborat o transformaciji koji su radili, da naglasim, najrelevantniji stručnjaci iz oblasti kulturne baštine, kulturno-umjetničkog stvaralaštva i iz oblasti pravne nauke. Taj elaborat je planirano... Moramo dati priliku, gospođi Božović. Evo, samo da završim. Znači, planirano je, taj elaborat još nije usvojila vlada. Planirano je da se taj elaborat dostavi Centru savremene umjetnosti, odnosno savjetu koji upravlja Centrom savremene umjetnosti, koji će u slučaju neke potrebe za dopunjavanjem sugestije dati u odnosu na taj elaborat. Tako da Ministarstvo kulture... Izvoli raditi na vladu već sad u četvrtak i kad ste vi planirali? Nije to. Pa zar to nije najavljeno upravo nije. Na vašoj stranici i u medijima svim? Nije, naravno da je procedura zakonska, da će ga usvojiti vlada, ali je planirano, naravno, da će elaborat biti dostavljen savjetu javne ustanove Centar savremene umjetnosti. Ako se usvoji, kako je... Što je poenta? Prije usvajanja. Znači, ja samo govorim o zakonskoj regulativi i onom što se bazira na zakonu. Dobro, kada ćete taj elaborat vi dostaviti, evo, Centru savremene umjetnosti? Ovako, usvojena je u... Pošto je završen, imate priliku to odmah. Ovako, u septembru mjesecu vlada je usvojila informaciju o pravdanosti transformacije Muzeja savremene umjetnosti. To znamo sve, gospođo Vlahović, to nam je sve jasno. Vi ne odgovarate direktno. Mene termini ne zanimaju. Samo mi kažete kada ćete taj elaborat dostaviti njima i hoće li to biti prije sjednice na kojoj će se odlučivati o tom elaboratu. Mi govorimo o zaključcima vlade. Dakle, nakon informacije o transformaciji, vlada je donijela zaključke kojima se Ministarstvo kulture i medija obavezuje
očekuje da do kraja četvrtog kvartala 2022. usvoji elaborat o transformaciji koji sadrži sve elemente o kojima vi govorite. Da vam ja objasnim prostorne kapacitete Centra savremene umjetnosti s obzirom da se, evo, kako koleginica Vlahović nam nije odgovorila da li to uključuje znači ostanak Centra savremene umjetnosti u svojim prostorijama trenutnim, u svojim prostornim kapacitetima, što je definitivno. Mislim, mi smo svi presrećni. Evo, pročitala sam da je vlada obezbijedila sredstva da se sagradi muzej, ali smo svi svedoci da se muzički centar gradi 10 godina. A ako ćemo da se transformišemo do kraja četvrtog kvartala, znači u ovom decembru, to znači da mi u tim kapacitetima treba da sedimo naredni duži vremenski period, nadam se stvarno manje od 10 godina. A to znači da mi ne ispunjavamo tehničke, tehničke uslove da uopšte budemo muzej savremene umjetnosti. Da bismo ih ispunjavali, treba da, da nam se praktično oduzmu skoro svi galerijski prostori, jer mi niti posjedujemo znači depone i u potkrovlju, što nije po zakonu i ne može biti u jednom muzeju savremene umjetnosti. Nemamo prostor za stalnu postavku, nemamo šop, nemamo suvenirnicu, nemamo atelje za konzervaciju, nemamo salu za konferenciju, nemamo prostora za edukativne programe. Znači, nemamo toliko stvari i sve te stvari će morati da se oduzmu od galerijskih prostora, što nas ostavlja sa jednim velikim pitanjem zbog čega se ovo ovako na brzinu radi, zbog čega nas preko noći transformišu i mijenjuju nam ime da bismo čekali zgradu još nekih 5-6 godina i zbog čega i gdje i na koji način će da izlažu naši umjetnici kao i gostujući umjetnici. Zato jer smo mi trenutno Centar savremene umjetnosti glavna institucija za, za savremenu umjetnost i za afirmaciju savremenih umjetnika. Dakle, vi ne mislite da ne treba da postoji? Naravno, ili mislite da mislimo da treba. Jedan od ciljeva Centra savremene umjetnosti. Znači, reći ću vam, čak savjet u prethodna dva mandata i prethodni direktor Centra savremene umjetnosti Nenad Šoškić rade na ovome od 2014. godine. Znači, ovo nam uopšte nije nova stvar. Nama je samo nov način na koji se ovo Ministarstvo kulture i medija nosi s ovim problemom, a to je na jedan vrlo netransparentan način. Znači, reći ću vam da je jedna od najvažnijih stvari u Muzeju savremene umjetnosti stalna postavka. Naše kustoskinje koje vode zbirke uopšte nisu uključene ni u proces pisanja elaborata, ni u radne grupe. Niti nam se iko obratio, niti došao da pogleda u kakvom stanju je ta zbirka, što sve broji ta zbirka. Niti nam se obratio makar mailom da mu pošaljemo vrlo detaljno i lijepo čuvanu dokumentaciju koju vode naše koleginice koja rade taj posao već 30 i kusur godina. Znači, ni mailom nisu tražili dokumentaciju o zbirci koja sutra treba da bude stalna postavka Muzeja savremene umjetnosti. A da ne pričamo o drugim stvarima koje su vam već poznate u medijima, to da ja nikad nisam kontaktirana da budem član te radne grupe i pisanja elaborata, kao što je moj prethodnik Nenad Šoškića, što je koleginica Vlahović i pomenula, bio uključen u bukvalno svaki proces planiranja te transformacije. Oni su čak birali i parcele, znači, i čak i u taj proces su bili uključeni. A to nije bila ni tada zakonska obaveza, nego jednostavno jedno lijepo, transparentno ponašanje od strane Ministarstva kulture tadašnjeg, što mi evo u ovom slučaju nismo doživjeli. Šta se desilo s onih 60.000 eura koje je 2014. godine Direkcija za javne radove namijenila za projekat Muzeja savremene? To je već pitanje za Ministarstvo kulture, jer Centar savremene nikad nije dobio taj novac na svoj račun, tako da stvarno nemam tu informaciju. Imate li vi tu informaciju? Hoćete reći Direkcije za javne radove? Da. Mislite da, vi nemate to? Dobro, evo kažite nam šta će umjetnici konkretno dobiti ovom transformacijom? Ja mislim da je put koji sprovodi Ministarstvo kulture i medija put transformacije i stavljanja savremenu umjetnost Crne Gore u savremene tokove i u mislite li na ovaj način na koji vi planirate tu transformaciju da će oni imati adekvatan prostor da izlažu svoje radove? Svaka transformacija ima svoj kontinuitet. Svaka transformacija bazira se na zakonskoj regulativi, u ovom slučaju na Zakonu o kulturi i na Zakonu o muzejskoj djelatnosti. Dakle,
jasno su propisani uslovi za obavljanje muzejske djelatnosti kada je u pitanju i ovaj specijalizovani muzej savremene umjetnosti. Dakle, Centar savremene umjetnosti koji se u okviru svojih organizacionih jedinica bavi galerijskom i muzejskom djelatnošću ima osnovne uslove za obavljanje djelatnosti, govorim u skladu sa zakonskom regulativom. Dakle, Ministarstvo kulture i medija se bazira na rezultatima istraživanja, na zakonskoj regulativi i na evropskim standardima koji će savremenu umjetnost da podignu na nivo muzejske struke. Dakle, u ovom trenutku cijenim da savremena umjetnost koja je vrlo značajna za Crnu Goru nema zaštitu. Da li će tu biti zaštitu dodatnog zapošljavanja? Izvinjavam se, nema zaštitu i nema standarde u skladu sa muzejskom djelatnosti. I zbog toga je opredijeljenost Ministarstva kulture i medija da formiraju muzej savremene umjetnosti koji će da baštini savremeno stvaralaštvo Crne Gore i šire i u kojem će biti prezentovano savremeno stvaralaštvo koje baštini Crne Gore i šire. Šta je planirano kad su kadrovska rješenja u pitanju? Pretpostavljam da ovaj broj ljudi koji radi u Centru savremene umjetnosti neće biti dovoljan za muzej, a vi ostajete u tom prostoru. Dakle, elaborat, zato kažem, koji će usvojiti vlada nakon svih konsultacija, koji će biti javno dostupan svim stručnjacima. Biće dostupan svima i elaborat koji će usvojiti vlada Crne Gore prema zaključcima do kraja četvrtog kvartala će biti osnov za sve što ovo kažete. Dakle, Centar savremene umjetnosti ima stručne kapacitete, ima 43 zaposlena, tako da u periodu koji slijedi će se naravno jačati kadrovski kapaciteti i unapređivati stanje u oblasti savremenog muzeja. Ja samo jednu stvar želim da kažem, da je inače jedan od ciljeva Centra savremene umjetnosti da se pripremi za muzej savremene umjetnosti i da mi to aktivno radimo čitavo vrijeme, da mi upravo radimo na strategiji, trogodišnjoj strategiji razvoja institucije, čiji jedan od glavna tri cilja je priprema zbirke upravo za muzej savremene umjetnosti, a uz to smo uradili petogodišnji plan otkupa, kao i pravilnik koji prati taj plan, i to će biti prvi javni poziv u istoriji ove institucije, jedan transparentni javni poziv na koji će moći da se jave svi crnogorski umjetnici, čija komisija, sedmočlana komisija, će imati i međunarodne članove, znači da bi taj proces bio maksimalno pravedan i ispoštovan. Znači, mi na svaki način mi pravimo plan stručnog usavršavanja kadra Centra savremene umjetnosti da bismo ga isto tako pripremili za Muzej savremene umjetnosti. I reći ću vam jednu stvar. Znači, trenutno u našem umjetničkom sektoru samo dvije osobe govore engleski na tom stručnom nivou. Znači, a da biste imali međunarodnu saradnju i da biste mogli da ispunite standarde i kadrovski jednog Muzeja savremene umjetnosti, to je jedna od najosnovnijih stvari. Mi smo inače ušli u dogovore sa Fakultetom za strane jezike i upravo da bi obezbijedili našem kadru od početka sledeće godine da prisustvuju specijalnim predavanjima i kursevima upravo za unapređenje kustosa. Eto, to je dobro. Upravo. Ali će nam elaborat svima biti dostupan onda kad ga vlada usvoji, ako sam se ja dobro razumjela? Kako sam vam rekla, prije usvajanja vlade elaborat će biti dostavljen savjetu Centru savremene, javne ustanove Centar savremene umjetnosti na upoznavanje i eventualne sugestije. Nakon toga, hoće li sutra biti objavljen taj elaborat? Hoćemo li moći mi da pročitamo? Naravno, šta nakon usvajanja vlade. Biti, tako, da ovako, nakon usvajanja vlade, nakon, to je procedura zakonska, znači sve se bazira na zakonskoj proceduri i postulatima muzejske struke. Znači, dakle, savjetu centra se praktično daje u najboljem slučaju, ako ga dobiju s jutra prije izglasavanja na vladi, 24 sata da daju svoje stručne savjete vezane za... Koleginice, ne bih se složila sa vama da je 24 sata, elaborat je... Pa kad, s obzirom da izlazi na vladu u četvrtak? Elaborat je u prethodnom periodu završen i radili su ga relevantni stručnjaci uz pomoć, naravno, savjetodavnih tijela koji imaju kompetencije. I on će prije usvajanja na vladi, što je zakonska procedura, biti dostavljen savjetu Centra savremene umjetnosti
raditi na upoznavanju. To je vrlo složen posao koji je urađen za vrlo kratko vrijeme. Ali mi ne znamo ništa, iako vi pričate transparentno, ne znamo ništa o tome. Ništa je organizovano u tom kontekstu. Ministarstvo kulture i medija je organizovalo više radionica gdje je brojne subjekte, naročito stručnu javnost, upoznalo sa transformacijom. Moramo da završamo dva predavanja koja se organizovalo. Probili smo sve 9 sati, prošlo čeka nas kolegnica. Pozitivnog opredjeljenja u odnosu na stavove i sačekat ćemo taj četvrtak pa ćemo da vidimo šta će biti sa ovim. Hvala vam mnogo. Svi ćemo ga čekati, očigledno. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Na izdvojenom vremenu.